Lijep pozdrav i dobro mi došli. Union Berlin je nakon suspenzije trenera Nenada Bjelice slavio pobjedu u susretu protiv Darmštata. Bjelica je inače suspendovan nakon što je u utakmici protiv Bayerna, koja je inače završena 1-0 za Bayern, dva puta hotio Sanea za lice i dobio crveni karton. Pomoćni trener Daniel Jumić je preuzeo trenerske zadatke, a Bjelica je pratio utakmicu iz lože. Kontakt sa ekipom je Bjelici bio zabranjen. Kuriozitet je da je Jumić četvrti trener na klupi Union ove sezone nakon bivšeg trenera Fišera, privremenog trenera Groteja i Bjelice. Pomoćna trenerica Marie Luize Eta preuzela je prvi put komunikaciju za trenerski tim, govorila je na konferencijama za medije i davala televizijske intervjue. Razlog? Bjeličini preostali pomoćnici nisu dovoljno sigurni u njemački jezik za rad sa medijima. Ono što se ovdje u njemačkoj javnosti u slučaju Nenada Bjelice može čuti je da čak iako je doista bio provociran od strane Sanea osoba njegovih godina i funkcije ne bi smjela tako izgubiti živce. Jer ovakav oblik samostalnog donošenja suda šalje razorni signal svim drugim trenerima sve do onih u nižim ligama. Rukovodstvo Uniona, koje se nakon utakmice u Minhenu, za razliku od iskusnih igrača, poput recimo Gosenea i Fokta, suzdržalo od komentara, sada se nalazi u teškoćama objasniti relativno kratku suspenziju. Union iz Berlina se trenutno nalazi na 15. mjestu ispred Kelna, Mainca i Darmštata. 19-godišnji Aleksandar Pavlović je u dresu Bajerna postigao svoj prvi go u Bundesligi. Bavarci su igrali u Augsburgu i na kraju slavili pobjedu od 3 naprema 2. Pavlović je nakon potpisivanja profesionalnog ugovora sa Bajernom rekao da je zadovoljan pruženom prilikom. Odrastao sam u FC Bajernu i jako sam sretan što sam baš za ovaj klub potpisao svoj prvi profesionalni ugovor. O ovome sam sanjao od malih nogu, Veliko hvala svima koji su me podržavali u Bayernovom kampu. Želim naučiti više na svakom treningu i nastaviću marljivo raditi na sebi. Pavlović je nogomet počeo igrati u mlađim kategorijama SC Fürstenfeldbrucha, prije nego što je 2011. godine prešao u FC Bayern. Prošao je sve juniorske ekipe njemačkog rekordnog prvaka Osam je puta nastupio za FC Bayern za drugi njegov tim u regionalnoj ligi, a sada igra i za prvi tim. Prošle sezone je bio i dio ekipe koja je osvojila njemačko prvenstvo. Pavlovićev protivnik u ovom susretu je bio bosansko-hercegovački reprezentativac Ermedin Demirović koji ove sezone zaista odlično igra i u susretu proti Bajerna je čak postigao i dva gola. To je za Demirovića deseti gol u sezoni Bundeslige, a ima i šest asistencija, čime je u potpunosti opravdao kapitensku traku koja mu je dodijeljena prije početka sezone i potencijalno najavio transfer u još veći klub tokom ljeta. Andrej Karamarić je u 19. kolu Bundesligi postigao go u sustretu Hoffenheima i Heidenheima koji je na kraju završen nerješeno 1 naprema 1. Od početka rata u pojasu Gaze povećao se antisemitizam. U Francuskoj se govori o eksploziji antijevrijskih incidenata. Belgija također bilježi snažan porast broja takvih slučajeva kao i Njemačka. Od 7. oktobra je Njemačka savjezna kancelarija kriminalističke policije zabilježila čak 2249 antisemitskih zločina. Dosta jevreja u Njemačkoj osjećaju nelagodu i strah ponovnog jačanja antisemitizma. U Frankfurtu smo strali Motija Tishawera, koji ne odustaje. On kaže da će odlaskom jevreja Njemačka izgubiti multikulturalno društvo. Mani, kose... Moji djedovi su otrovani u Auschwitzu i evo me, 2023. godine i mislim dođavola gdje se nalazim, u kojem filmu sam završio sin preživjeli holokaust osjeća se ugroženo od kako je ponovno buknuo rat između Izraela i terorističke organizacije Hamas. Ovdje u Njemačkoj atmosfera vrlo depresivna. primjer, šokiran sam kada mi sin kaže da s njim u kafiću ne bi trebao razgovarati hebrejski jer bi to moglo biti opasno. Weil das könnte eventuell gefährlich werden, dann zucke ich schon zusammen. Nedavne statistike pokazuju povećanje antisemijskih incidenata. Moti osjeća ovaj porast. Rođene u Izraelu, a u Frankfurtu živi od svoje 11. godine. Nismo se željeli skrivati. Sve naše manifestacije, naše ceremonije, otvaranja. Ovdje u Njemačkoj smo našli svoje mjesto. I sada imam osjećaj da bismo opet nekako trebali otići. Ne mogu to prihvatiti. Radili smo decenijama da bismo izgradili multikulturalno društvo u ovoj zemlji. Neki od njegovih jevrejskih prijatelja razmišljaju o napuštanju zemlje. Deutschland wäre der Verlierer. Njemačka bi bila gubitnik kako bi jevreji otišli. Postojala bi praznina u društvu koja jednostavno nije kompatibilna s ovom zemljom, s istorijom koju svi zajedno dijelimo. I spreman sam se za to boriti. Dafür bin ich A sa ovom veoma snažnom porukom i završavamo ovo izdanje emisije naši u Bundeslige. Ponovo smo zajedno za sedam dana, do tada vam preporučujem da budete uz sadržaj Deutsche Welle na našim stranicama na internetu, ali i na društvenim mrežama na Facebooku, Instagramu, Platformi X i naravno, ne zaboravite YouTube kanal DVFox. Hvala vam na pažnji i doviđenja!